Svjetski ekonomski forum u Davosu okuplja vodeće, najpoznatije političare i privrednike iz cijeloga svijeta i to je u svakom slučaju dobra prilika da se prezentira aktualna politička situacija u Bosni i Hercegovini, ali i u našem regionu i svakako da se prezentiraju ekonomski investicioni potencijali Bosne i Hercegovine i regiona Zapadnog Balkana. Ono što bi stavio u fokus jeste panel koji je otvorio i moderirao predsjednik Svjetskog ekonomskog foruma, gospodin Brende, i to nam čini zaista veliku čast da je situacija na Balkanu došla u fokus interesa ne samo ljudi koji vode procese u Evropskoj uniji, nego svakako i oni koji žele da ulažu na naše područje. Na tom panelu su prisustvovali premijer Zapadnog Balkana, predsjednik Srbije, predsjednik Kosova, premijer Bugarske kao predsjedavajuće Evropske unije, komesar za proširenje gospodin Mahan, tako da smo razgovarali o različitim modelima i različitim inicijativama koje bi mogle unaprijediti ekonomske integracije Zapadnog Balkana, ali svakako i omogućiti nam značajnije ekonomske povezivanje i prezentiranje potencijala ne svake države zasebno, nego ekonomskih potencijala ukupnog regiona sa preko 20 miliona stanovnika sa vrlo dobrim prirodnim resursima koji sigurno mogu biti atraktivni za brojne investitore. Našem panelu je prisustvovao određeni broj predstavnika kompanija koji su zainteresirane za različite sektore od energetskog pa do sektora industrije i turizma koje smo pozvali da dođu i koji će doći na područje Bosne i Hercegovine i Zapadnog Balkana u veoma brzom vremenskom periodu. Naravno, imali smo i druge bilateralne sastanke unutar predstavnika zemalja Zapadnog Balkana i naravno predstavnika Evropske unije i zaista u fokusu je ostala naša intencija, a to je ključni vanjsko-politički cilj Bosne i Hercegovine i svih zemalja Zapadnog Balkana, to su evropske integracije i nastojanje da stvorimo ambijent koji će nam omogućiti ubrzano dosezanje standarda, normativa, dakle i životnog standarda i ekonomskog razvoja kakve ima recimo centralna i srednja Evropa. Dakle, sve u svemu jedna zaista vrlo korisna posjeta koja mi je dala priliku da prezentiram realnu političko stanje, realne intencije, realne vizije koje imamo u Bosni i Hercegovini i da svakako ponovo vratim Bosnu i Hercegovini sa njenim privrednim potencijalima u fokus interesa investitora i ulagača koji već polako dolaze na područje Zapadnog Balkana.